Ja sam Sara, učenica sam osnovne muzičke škole Tuzla. Želiš li ti svirati, pjevati? Želiš li da se družiš, stvaraš? Onda se upiši u osnovnu muzičku školu. Učenici naše škole su sretni, zadovoljni i uživaju jer sviranje instrumenata dovodi do osjećaja uspjeha, povećava samopouzdanje te potiče sposobnost učenja. U našoj školi možeš upisati klavir, gitaru, violinu, violončelo, harmoniku, klarinet, saksofon, flautu i solo pjevanje. Ti samo dođi i odaberi. U nastavku poslušajte ljepotu našeg zvuka. Ja se zovem Nadja Malkođić, učenica sam osnovne muzičke škole Tuzla. Sviram flautu i flautu sviram zato što mi se jako sviđa njen zvuk. Ja sam Amina Ahmetović, učenica sam drugog razreda osnovne muzičke škole Tuzla, odsjek za solo pjevanje. Školovanje na ovom odsjeku traje 2 godine i upisuju se učenici od 12 do 14 godina. Upisala sam se na solo pjevanje jer volim da pjevam i jer sam željela da pravilno koristim svoj vokalni aparat. Ja sam Alen Dautović, učenik osnovne škole u Tuzli i upisao sam se u osnovnu muzičku školu u Tuzli jer sam još od malih nogu zavolio gitaru. Ja sam Faris Halilović, učenik osnovne muzičke škole u Tuzli. Zadovoljstvo mi je svirati harmoniku zbog ugođaja prelaska preko dirki. To morate isprobati. Thank you.
Ja sam Amina Pepić, učenica sam osnovne muzičke škole Tuzla. Muzičku školu sam upisala zato jer volim muziku jer me ona ispunjava. Klavir sam izabrala zato jer me njegov zvuk oduševljava. Ja sam Amila Smajlović, učenica sam osnovne muzičke škole u Tuzli. Sviram violinu. Zadovoljstvo mi je svirati violinu jer ima lijep zvuk. Ja sam Hodžić Nadir, učenik osnovne muzičke škole. Klarinet sam izabrao zato što mi se jako sviđa ovaj instrument, a muzičku školu sam pisao iz razloga za takmičenjem i sviranjem. Ja sam Vikal Erol, učenik sam osnovne muzičke škole. Ja sam se upisao u muzičku školu zbog svoje znatiželje prema sviranju u orkestru, na takmičenjima i raznim koncertima. Upiši se i ti u muzičku školu. Vanessa Halilović, učenica sam osnovne muzičke škole Tuzla. Sviram violončelo. To je jedan predivan instrument i sviram ga jer me njegov zvuk ispunjava. Ako i ti želiš svirati violončelo, piši se u muzičku školu. Učenik osnovne muzičke škole. Saksofon sam izabrao zato što sam slušao džez i dopao mi se taj instrument. Ako ti želiš da sviraš saksofon, upiši se u muzičku školu. Thank you.
Ako ste odabrali, onda nam dostavite rodni list, prijavu za prijemni, potvrdu za treći razred, pripremite nam dvije pjesmice i dođite na naš prijemni.